Zdravo. Sada ću vam pokazati najbolje vežbe za namestanje kičme. Prva vežba se zove konjić. Legnem na pod na leđa. Sve. Evo, ovako. Držim se rukama malo ispod kolena. I ljuljam se na leđima. Kao deca što jašu onu igračku konjić. Tako se zove vežba. I tako nekoliko puta se ljuljam. I ukoliko je postojala blokada među pršljevima, ona će se rešiti. To je prva vežba. Druga vežba, legnem na leđa. Raširim ruke u stranu. Podignem noge prema stomaku koliko je više moguće, sa savijenim kolenima. I spustam ih bočno na jednu. Evo. Pa na drugu stranu. Za to vreme se malo i uvijam, da bi namestio pršljeve. U sljedećem ponavljanju malo kolena spustim niže, da bi redom namestio sve pršljeve od srednjeg dela kičme do dna. Do dna kičme. To. I za repni deo sljedeća vežba, stavim desnu ruku pod glavu, a levom guram levi kuk. Znači, noga je savijena u kolenu. Ovako. U predanje. To. Sad zamenimo u suprotnom položaju, leva ruka pod glavu, desna guram, desni kuk. I to je to. Ako slučajno još postoji neka nelagodnost u donjem delu kičme, ima i četvrta vežba. Legne na stomak. Stopala opružim potpuno. I oslovim se na ruke, ovako. I uvijam se levo-desno. To je to. Ove vežbe su jako efikasne. Meni uvek pomažu. Hvala.